Nakon novog sastanka sa predstavnicima radnika Nikšićke željezare, premijer Dritan Abazović rekao je da je logičan korak da vlada kupi 10% akcije Elektroprivrede, kako bi od tog novca Elektroprivreda kupila imovinu željezare. Podržavamo napore Elektroprivrede Crne Gore da preuzme imovinu željezare i da pokrene sobstvene biznis aktivnosti na tom prostoru. Ideja Elektroprivrede koju vlada podržava jeste da naše aktivnosti vezano za proizvodnju električne energije ili solarnih panela, dakle putem sunca, iskorišćavanje sunčane energije, zaista u Crnoj Gori zaživi sa snažnom dinamikom. Tako da, bez obzira na svakakve tvrdnje da ovo možda nije dobar posao, ovo je dobar posao. Problem je što će radnici, njih 229, 1. septembra ostati bez posla, ako se ne nađe rješenje za Nikšićku fabriku, a pojedinima su već uručeni otkazi. Vremena je sve manje, a pregovori između EPCG i Toš Čelika su u toku. U tim pregovorima ćemo konkretizovati neka pitanja. U pitanju je preuzimanje stare kupovina imovine od Toš Čelika i u kontekstu toga aktiviranjem pojedinih pogona i pojedinih biznisa koji su vezani za energetski sektor i za sektor metalski, pokušavat ćemo da apsorbujemo sve ove ljude koji su tamo i uposleni. Ona cijena koja je gravitirala jeste 20 miliona eura. Ako me pitate za rebalans, tačno je, taj novac nije predviđen, ali ta pozicija mora da se otvori sa rebalansom koji će biti uskoro predložen Skupštini Crne Gore. Mi to očekujemo da bude u septembru mjesecu. Radnici poručuju da jedva čekaju da se sve okonča. Mi smo bili strpljivi 10 godina. Sigurno ćemo biti strpljivi i u ovom narednom periodu i nadamo da će ova agonija koja već duže vremena traje biti završena.